Nova većina imaće moju apsolutnu podršku za sve ono što bude u cilju usvajanja evropskih vrednosti, izjavio je crnogorski predsjednik Milo Đukanović tokom boravka u Nemačkoj. Milo Đukanović, kako prenosi portal CDM, sastao se u sredu sa predsjednikom Bundestaga Wolfgangom Schäubleom u Berlinu. Đukanović je tokom tog razgovora potvrdio da usvajanje evropskih vrednosti i integracija u Evropsku uniju ostaje osnovna preokupacija državne politike i njen strateški cilj. Crna Gora nastavlja da bude aktivan činilac regionalne saradnje i promoter evropskih vrednosti kao jedina zemlja kandidat na Zapadnom Balkanu sa svim otvorenim pregovaračkim poglavljima, naveo je Đukanović.